Dobar dan, gledate i slušate Pravi ugao na radio televiziji Vojvodine. Ja sam Ljubica Gojgić. Napredak u briselskom dijalogu uslov je da Srbija do kraja godine otvori prva pregovaračka poglavlja u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji. Sve više je takvih poruka koje ovih dana stižu, pa i danas stižu iz Brisela, iz Evropske unije i njenih institucija. Pritisak pojačava i Vašington, gde u junu putuje premijer. Dijalog sa Prištinom je u krizi, kažu analitičari, a zapelo je po pitanju energetike, odnosno vlasništva nad akumulacionim jezerom Gazivode na severu Kosova. To je strateška tačka za Srbe na severu i veoma je važna za srpske pregovarače u Briselu. Moj današnji gost Marko Đurić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, odmah iz ovog studija putuje u Brisel na novi susret sa delegacijom Prištine. Dobar dan, hvala što ste ovde. Prvo da razjasnimo, da li je dijalog zaista u krizi? I vi ste tako govorili. Dijalog ima određene probleme koji su sistemski, o kojima mi otvoreno govorimo, i moram da kažem da pre nego što uđemo u tehničke aspekte samog dijaloga, treba da uvek imamo na umu zbog čega mi to zapravo sve radimo. Dakle, mi sve što radimo, sve o čemu razgovaramo i sve što pregovaramo treba da radimo tako da bismo poboljšali položaj naših ljudi na Kosovu i Metohiji koji 15 godina žive u svojevrsnom institucionalnom vakumu. Funkcionisanje institucija Srbije na Kosovu i Metohiji u prethodnih 15 godina nije u punom kapacitetu i ono danas nije zadovoljavajuće kao posledica jedne potpuno nesređene situacije u odnosima Beograda i Prištine. U tom vakumu dešava se svašta, pa i najnoviji napad, kad ste već to pomenuli, na kuću povratnika u mesto Klina, Nede i Miodraga Konića. Oni su stari 82 i 78 godina i noćas su ih napale 3 nepoznate osobe, nanele im telesne povrede i opljačkali ih. U Metohiji je ostalo, nažalost, manje od 4000 Srba. I dalje nema policajaca koji su Srbi, i dalje nema Srba u bilo kojim opštinskim institucijama. Lokalni političari albanski u Metohiji ne pokazuju ni najmanju dobru volju da to malo Srba što tamo postoji opstane, i posebno sam zabrinut za bezbednost i dobrobit naših ljudi u Metohiji. Mislim da je jako važno da i međunarodna zajednica, ali i pokrajinske vlasti ne dozvole da svakoga dana imamo ovu vrstu vesti. Meni je užasno teško da svakoga dana bez reakcije gotovo prolaze takve vesti. Vi ste se vratili iz Brisela i pratila vas je ta vest da nije bilo dogovora o energetici. To je potvrdio i premijer i objavio da je zapravo spor o tome ko će upravljati tim akumulacionim jezerom Gazivode, koje je, što se možda malo zna, nalazi se i na teritoriji centralne Srbije velikim svojim delom i strateška je tačka za Srbe na Kosovu. Kada je reč o energetici, bilo je puno zamki u tim razgovorima. I bolje je i da nije ovaj put postignut dogovor, nego da je postignut loš dogovor. Onaj ko kontroliše distribuciju električne energije na severu Kosova i Metohije, on se po tom trećem energetskom paketu Evropske energetske zajednice smatra i vlasnikom svih prenosnih sredstava i svih kapaciteta za proizvodnju električne energije na tom delu teritorije. Mi insistiramo na tome da kompanija koja će biti ćerka firma Elektroprivrede Srbije i koja će biti suosnovana sa zajednicom srpskih opština bude operater distributivnog sistema, da bude kompanija koja će i na brojlu kod svakog građanina u kući očitavati električnu energiju i vršiti sve ostale radove vezane za snabdevanje strujom. A Priština kaže da to izlazi iz konteksta briselskog dogovora, onog originalnog. Pa jeste, ali dovoljno je samo da pogledate papire, sam tekst sporazuma i akcioni plan i vidjet ćete nedvosmisleno da tamo stoji da su osnivači te nove kompanije Elektroprivreda Srbije i zajednica srpskih opština. Sporazum nije definisao, i to je na neki način manjkavost možda samog sporazuma o energetici ili, kako oni to vole da kažu, konstruktivna dvosmislenost, sporazum nije definisao ko je distributer operativnog sistema. I tu sad postoji jedan otvoren prostor u okviru koga Priština tvrdi da oni treba da budu distributer operativnog sistema, a mi naravno na osnovu vlasništva i trenutnog držanja
svega toga, tvrdimo da to treba da bude naša kompanija. Ta zajednica srpskih opština, sad je to novi problem, koja bi trebalo da bude osnivač, suosnivač zajedničkog tog novog preduzeća, ona sama ne postoji. Zajednica srpskih opština još uvek nije osnovana i to je grubo kršenje plana sprovođenja Briselskog sporazuma. Ona još uvek nije osnovana zbog toga što Priština nije još uvek prihvatila nacrt statuta Zajednice srpskih opština. Ona duže od godinu dana nije prihvatila da o tome razgovara i ja sam nedavno, pre oko 2 nedelje, ukazao da je prvi nakon godinu i nešto zakazani sastanak o toj temi otkazan. To je za nas nešto što je sasvim neprihvatljivo. Mislim da je u ovom trenutku u toku priličan pritisak međunarodne zajednice na Prištinu da se taj poslednji preostali deo Briselskog sporazuma sprovede. Ja očekujem da će do kraja maja, možda u poslednjoj nedelji maja, biti održan jedan dijalog, jedna runda dijaloga posvećena samo zajednici. Vrlo moguće. Mi smo taj datum prihvatili, Evropska unija je prihvatila taj datum, ostaje da se vidi kako će biti odgovor. Dajte nam neku insajdersku informaciju. Ako to tako funkcioniše, vi ste rekli, kaže, te Evropska unija pokušava da privoli Prištinu da stavi zajednicu srpskih opština na dnevni red. Šta to govori o odnosu snaga u tom dijalogu? Beogradu se s jedne strane govori nećete napredovati u procesu evropskih integracija ako ne ispunite ceo Briselski sporazum, a Priština, koja je nedavno dobila sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, može, dakle, sebi da dozvoli da ne žele da nešto stavi na dnevni red. Odnos snaga u tom dijalogu nije dobar. Nije po nas vrlo često povoljan. Vi znate da su 23 od 28 članica Evropske unije priznale nezavisnost Kosova. To se vidi u Ustavu Evropske unije. Neke od tih zemalja aktivno podržavaju pozicije Prištine, nekada i u samom toku dijaloga. Evropska unija kao posrednik, mi na nju ne gledamo samo kao na posrednika, mi na nju gledamo i kao na garanta sporazuma. I kada u sporazumu piše da je prvih 6 elemenata sporazuma se odnosi na zajednicu srpskih opština i kada u planu sprovođenja Briselskog sporazuma piše da će Priština da menja svoje zakone i kada piše da je prvi element plana sprovođenja osnivanje zajednice, onda mi očekujemo da Evropska unija ne bude samo neko ko saziva sastanke i daje salu, nego da bude i neko ko će pozvati Prištinu da poštuje svoje obaveze. I naravno da je potpuno jedna atmosfera kada vi razgovarate, kada imate toliku većinu država članica koje podržavaju nezavisnost Kosova, nego u nekim drugim forumima kao što su Ujedinjene nacije, ali to je datost i na kraju krajeva mislim da smo... Sad se izvlači naslov iz ove vaše izjave, Evropska unija pristrasna u dijalogu Beograda i Prištine. Ja mislim da su se zaista ljudi koji vode sam proces dijaloga trudili da maksimalno izuzmu tu vrstu odnosa koji dolazi na kraju krajeva iz država članica. Tako da ja ne mogu da kažem da oni ljudi koji sazivaju i vode te sastanke, da su oni sami po sebi pristrasni. Ali države članice Evropske unije imaju vrlo često, pojedine države imaju stav koji u statusnom smislu nije isti kao naš stav i tu nema nikakvih tajni. I sad da vam kažem šta kažu insajderi iz Brisela. Oni kažu da primećuju da je i srpska strana dosta odugovlačila sa pisanjem statuta i da je konačno verzija koja je ponuđena bila neprihvatljiva i za Brisel, pa je savjetovano vam da to i ne podnosite u zvaničnoj formi, zato što taj vaš predlog je davao preveliku autonomiju Srbima na severu Kosova i Srbima unutar zajednice srpskih opština, autonomiju koju ne može da podrži ni Brisel kao posrednik u dijalogu. Za nas je prva i najvažnija tema svih razgovora koje vodimo zajednica srpskih opština. To znači da mi u kontinuitetu od potpisivanja Briselskog sporazuma iznosimo različite ideje vezane za to kako da se ide napred sa pitanjem zajednice. I da li je tačno da su one odbijene? Kada je reč, neke od naših inicijativa i nisu prihvatene. Znači, neke od naših inicijativa nisu dočekane obe ručke i nisu stavljene na sto, ako hoćete. Ali ono što moram da kažem je da je vrlo precizno definisana procedura kako to ide. I upravljački tim zajednice srpskih opština je taj koji formalno podnosi predlog statuta o kome onda mora da se diskutuje
između strana u Briselu. Ja očekujem da od 26. pa nadalje mi imamo jednu otvorenu diskusiju o tome kako ćemo dalje sa time i to, rekao bih, nama je potrebna jedna, ne samo otvorena, nama je potrebna oročena diskusija. Znači, dosta je više bilo čekanja sa zajednicom, dosta je bilo odlaganja srpskih prava, odlaganja naših interesa i u tom smislu naša delegacija će doći spremna, ali ne samo delegacija Beograda, nego mi ćemo insistirati da to bude jedna zaista srpski tim koji će obuhvatiti i Srbe sa Kosova i Metohije. Da li ćete se zalagati za zajednicu srpskih opština koja će imati puni nadzor u oblastima ekonomije, obrazovanja, zdravstva, urbanog i ruralnog planiranja, onako kako predviđa tačka 4 Briselskog sporazuma, ili ćete pristati na zajednicu srpskih opština koja manje više liči na druge nevladine organizacije koje postoje na Kosovu, kako predlaže vlada u Prištini? Moj komentar najčešće kad čujem pominjanje nevladine organizacije u kontekstu ZSO je, pa to je besmisleno. Znači, da smo zaista hteli da osnivamo nevladinu organizaciju, ne bi nam ni trebao Briselski sporazum, ne bi nam ni trebala Priština, otišli bismo, registrovali bismo se, prijavili bismo se. Druga stvar, samo ovo da vam kažem. Dakle, navedite mi bilo koju nevladinu organizaciju na svetu koja imenuje regionalnog komandanta policije za sever Kosova i Metohije, kao što je predviđeno Briselskim sporazumom, koja vrši sve ove funkcije koje ste vi nabrali. Ne postoji nevladina organizacija koja radi takvu vrstu posla. Jasno je da je reč o organizaciji koja je mnogo više od nevladine organizacije, koja zapravo predstavlja jedno snažno političko telo koje treba da predstavlja sve Srbe na Kosovu i Metohiji onako kako je predvideo Briselski sporazum. I ono što Priština priprema kao svoju platformu uoči formiranja zajednice srpskih opština, upravo ne minimalizuju do maksimuma ta buduća ovlašćenja zajednice srpskih opština. To je primedba vaša, čini mi se, koju ste do sada iznosili. Ne verujem u želju Prištine da Srbima da što je moguće više kolektivnih prava na Kosovu i Metohiji. Uveren sam u to da će oni nastojati da kolektivna prava Srba minimiziraju što je više moguće, kao što sam potpuno siguran u to, pošto i sam sedim i predsednik vlade na najvišem nivou razgovara o tome da Srbija neće dozvoliti da se prava Srba i kolektivna politička prava koja su dogovorena sporazumom bagatelišu. Dakle, ova vlada ima jasan plan i cilj kada je reč o srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Zajednica srpskih opština, kontinuirana podrška, nema gašenja ni finansijske podrške, ni gašenja radnih mesta. Naprotiv, narednih dana i meseci nastavit ćemo da budemo prisutni u svim srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji. Nastavit ćemo da radimo na očuvanju našeg naroda u teškim uslovima. Ali pošto ste tako iskreno opisali kako izgleda taj dijalog i kako se vama to čini, ako s jedne strane stavimo zajednicu srpskih opština onako kako je vi vidite i kako biste želeli da ona izgleda kao autonomija srpska unutar Kosova, i ako s druge strane čujemo Vjerima Šalju, na primjer, koji je zadužen da koordinira dijalog, koji kaže neće Zapad dozvoliti stvaranje nove Republike Srpske unutar Kosova, šta mislite kojoj je opciji bliža Evropska unija, odnosno vaši partneri u Briselu? Pa oni nama i otvoreno kažu mi bismo želeli da budemo negde u sredini. Mi bismo želeli da to ne bude nevladina organizacija. Mislimo da je ta priča smešna i nikada takvu priču nećemo da podržimo. To nam kaže dobar broj visokih zvaničnika Evropske unije. Ali isto tako ne mislimo da to treba da bude neka teritorijalna autonomija tipa one koju ima Republika Srpska, zbog toga što oni misle da bi to destabilizovalo prilike u našoj južnoj pokrajini i tako dalje i tako dalje. Mi ćemo težiti u tim razgovorima da izvučemo maksimum, da izvučemo što više kolektivnih prava i na kraju krajeva mislim šta god da izvučemo to će biti više od onoga što imamo danas. Jer danas Srbi gotovo da nemaju nikakva kolektivna prava zagarantovana osim... Ali nemaju više ni policiju, ni pravosuđe. Policiju i pravosuđe nemaju od 99. nažalost.
Znači, od kako se vojno-tehničkim sporazumom iz Kumanova 99. kako su se naša policija i drugi civilni organi povukli, legalno na Kosovu i Metohiji ne može da bude, nažalost, naših institucija. Ali nemamo još ni srpske sudije, ono što je trebalo da bude kvalitativna promena sa Briselskim sporazumom, to su srpske sudije, srpski tužioci. Šta je sa tim procesom? Taj proces po tom sporazumu treba da bude završen do 1. septembra. Znači, do 1. septembra treba da bude potpuno funkcionalan sud i tužilaštvo u Kosovskoj Mitrovici, dakle sud na čijem čelu treba da bude Srbin, takođe veća apelacionog suda u kome Srbin treba da predsedava i Srbi treba da budu većina, tako da mislim da će to biti kvalitativno drugačija situacija u pravosuđu, a vi znate koliko je vladavina prava i zakona manjkala i nedostajala u pojedinim sredinama. Da li možete da nam otkrijete da li je platforma predsjednika Republike Tomislava Nikolića, nova platforma o Kosovu, stigla u vladu, kako saznaju neke moje kolege iz dnevnih novina? Pa znate kako, moram prvo da vam kažem, ja sam svaki put lično presrećen kada se o toj vrsti tema razgovara na najvišem nivou u državi, zbog toga što mislim da je to izuzetno važno i siguran sam da će predsjednik i premijer onog momenta kada ta tema bude na dnevnom redu obavestiti javnost o svim potrebnim pitanjima. Vi niste obavešteni ako vas sad u Briselu budu pitali, dobro, vi ste u vladi, jeste li dobili taj papir, recite nam nešto o njemu, nećete moći još da im date nikakvu informaciju? Pa kažem, mora da se zna red i prvo predsjednik i premijer treba da obaveste javnost o sadržini svega toga da bi bilo ko od nas drugih zvaničnika to moglo da komentariše. Blic da je premijer na neki način već komentarisao platformu predsjednika Republike u razgovoru sa nevladinim organizacijama i da im je rekao da smatra da ono što predsjednik predlaže može da ugrozi posao kojim se vi bavite, dakle briselski dijalog. Nisam bio na tom sastanku, tako da zaista ne znam šta je bio predmet. A da li nova platforma o Kosovu može da ugrozi briselski dijalog? Pa ne možemo to da komentarišemo dok takvog dokumenta ne bude u zvaničnoj formi, dok on ne bude usaglašen između predsjednika i premijera. Da li je bilo kakvo insistiranje na tome, a to vam je sigurno poznato zato što predsjednik o tome govori javno, da nezavisnost Kosova ne dolazi u obzir i da se Kosovu može ponuditi samo još viši stepen autonomije unutar Srbije, bez priznanja naravno bilo kakve državnosti. Da li to ugrožava briselski dijalog? Pa mislim da svi koji sedimo u državnim institucijama Srbije na isti način gledamo na nezavisnost, jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova. Jedina nezavisna država koja može postojati na tlu Srbije je Srbija. Baš kao što i jedine oružane snage na teritoriji Kosova i Metohije koje mogu postojati uz KFOR su oružane snage Srbije. Tako da naravno uz saglasnost komandanta KFOR-a kako stoji u vojno-tehničkom sporazumu. Da, Priština ima druge planove, možda ćete o njima slušati narednih dana više u Briselu. Kaže se da je, ako i prođe zakon, odnosno zakonski osnov za formiranje zajednice srpskih opština, da će on proći u paketu sa predlogom formiranja vojske Kosova, odnosno transformacije bezbednosnih snaga u oružane snage i da je to taj trik koji su navodno smislili u Prištini, da privole i poslanike sa srpske liste da glasaju za zajednicu srpskih opština i tako da daju glas formiranju oružanih snaga Kosova. Ako je to trik koji planiraju, onda mogu da kažem da nisu dovoljno dobro razmislili o tome, pošto da je to predviđeno tako, to bi prvo pisalo u bilo kom sporazumu u Briselu. Druga stvar, oni da osnuju te oružane snage bez srpskih glasova u Skupštini Kosova ne mogu nikada. A zašto bi Srbi podržali osnivanje oružanih snaga koje bi bile sastavljene iz ljudi koji su da bi dobili zajednicu srpskih opština. Ali Briselskim sporazumom i planom sprovođenja Briselskog sporazuma predviđeno je tačno šta treba da se ispuni da bi bila formirana zajednica, da bi došlo do integracije ovoga ili onoga. Ni jednom jedinom rečju nigde se ne pominju nikakve oružane snage. Ali Kosovo može donositi svoje zakone i mimo Briselskog sporazuma, to je potpuno jasno. Može ako ima većinu u Skupštini. Briselski sporazum ne zabranjuje formiranje oružanih snaga. Ako uspeju da ubede Srbe na Kosovu i Metohiju to da treba da se formiraju oružane snage, onda će postići sigurno veliki politički uspeh. Da li će Beograd da im sugeriše kako da glasaju?
Naravno, oni se konsultuju redovno sa nama o svim važnim političkim pitanjima i to nije činjenica koja se krije. Vi ste pisali prvu platformu, učestvovali i savjetovali predsjednika kada je pisana prva platforma o Kosovu, koja je došla negde na pola puta. Znamo da je postojalo, o njoj se razgovaralo, ali nikada nije ozvaničena kao nekakav državni dokument. Šta će biti sa novom i da li vas je predsjednik zvao da vas sa ovim novim iskustvom koje imate pita kako to treba sročiti? Pa moram samo da vas ispravim. Prva platforma je u stvari usvojena. Nju je prvo usvojila vlada, a zatim je u Skupštini usvojena u formi rezolucije koja je obavezujuća. Značajno izmenjena u odnosu na ono što je predlagao predsjednik. Ona je bila predmet razgovora i usaglašavanja. I ja sam od samog početka zagovornik jedinstvenog državnog pristupa kada je reč o Kosovu i Metohiji. Toliko je značajno pitanje da pitanje Kosova i Metohije treba da bude pitanje i za predsjednika, i za premijera, i za svakog ministra u vladi. I ne može za državu Srbiju se država ne treba da se završava na Kopaoniku. Znate, mi imamo institucije mnogo južnije od Kopaonika, od kojih zavise desetine i stotine hiljada naših ljudi. A da li je moguće da se sve ovo dešava upravo zbog toga što ne postoji jedinstven stav? Moram da vam kažem, imam posao moj koji radim je takav da imam redovnu komunikaciju i sa predsjednikom i sa premijerom, veoma dobru. Mislim da uprkos percepcijama i medijskim pričama se na najvišim nivoima u Srbiji gleda na 90% stvari na isti ili sličan način i ja ne bih govorio o sadržini i preko, ne znam, ne mogu sad da definišem procenat, ali u najvišem broju pitanja pogledi su praktično identični. I zato ne bih... Ali znate ono, vrag je u detaljima. Ne bih ništa spekulisao. Oni koji vas kritikuju kažu Srbija nije ništa uradila i to je upadljivo. Proteklih meseci da se spreči prijem Kosova u sportske međunarodne organizacije. To možda nije bitno, nije najvažnije, ali jeste. Srbija nedovoljno govori o tome da je Kosovo na pragu da postane članica Saveta Evrope. Nema dovoljno protivljenja i nema onog žara sa kojim se branio stav da je nezavisnost Kosova nelegalno proglašena. Tu ljudi traže, te nastupi predsjednika se donekle razlikuju od nastupa članova vlade kada je o Kosovu reč. Vi to ne primećujete? Ja moram da kažem da se ja lično kao direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju zaista trudim da sa svojom energijom i svakog slobodnog trenutka koji imam u životu, da se borim za to da naše institucije opstanu, da funkcionišu, da naš narod opstane i da u tim pregovorima šta možemo dobijemo, a ono što moramo da izgubimo što manje. A šta moramo da izgubimo, gospodine Đurić? Kada je reč o svim pitanjima koje ste pomenuli, mi zaista sve resurse koje imamo koristimo da zadržimo poziciju. Pa zar mislite da Kosovo već ne bi bilo članica i Ujedinjenih nacija i ko zna čega drugog sve ne, da nema protivljenja Srbije. Postoje organizacije u kojima jednostavno uticaj i pritisak Prištine i podrška tih velikih sila dovodi do toga da oni ostvaruju određeni napredak. Ali tim organizacijama, Košarkaški savez, banalno, fudbalski savez, delegacija Srbije, Olimpijski komitet, delegacija Srbije čak ne prisustvuje sednici da za neku dokumentaciju digne ruku protiv. To ljudi čitaju kao pristajanje... A kada je to bio slučaj? Vlade Divac nije prisustvovao sednici gde je Kosovo primljeno u Olimpijski komitet. Mi smo kao vlada tražili detaljan izveštaj o radu Olimpijskog komiteta Srbije vezano za prijem Kosova. Za nas je to bio i u moralnom i u psihološkom smislu veliki udarac. Jel gospodin Divac objasnio zašto nije išao tamo? Da vam kažem, koliko sam ja upoznat, predstavnici Srbije u Međunarodnom olimpijskom komitetu u dobroj veri su preduzimali sve što su mogli da zaustave prijem Kosova. Ostaje da se radi sa drugim sportskim savezima i ovih dana vlada treba da donese jednu sugestiju. Samo recite, na kraju smo samo emisije, da li je Kosovo na pragu da postane članica Saveta Evrope? Članstvo u Savetu Evrope je nešto za čime oni streme već duži niz godina. Srbija će nastaviti da čini sve da
pozicija Srbije po pitanju toga ne bude drugačija, da ne bude oštećena i mi mislimo da Kosovo ne smije da bude član Saveta Evrope zbog toga što je to organizacija u čijem članstvu mogu da budu samo države, a Kosovo za nas nije država i ne treba da bude nikada. Hvala vam puno što ste govorili za Pravi ugao. Ostanite uz program Radio Televizije Vojvodine.